Najmlađi takmičari, učenici od 1. do 4. razreda, otvorili su smotru recitujući stihove poznatih pesnika na srpskom, mađarskom i hrvatskom jeziku. Ja se zovem Marijana Skenderović, recituću moj djed od Mire Gavrana i on je prva godina. Imam malu tremu. Ja sam Davorin Horvatski, idem u 4. razred osnovne škole i recitirat ću zadaću o pravdi. A ovdje sam već drugi put. Ali se rvađo kiteš, ali ga iskulok. Zvaro dani, a to je labuš piroš vedor dalat, sovalom. Tradicionalna smotra recitatora pod nazivom Pesniče naroda mog svake godine se organizuje na nivou Republike Srbije. Na opštinskom takmičenju ove godine učešće je uzelo 80 đaka. U žiriju su bile glumice Narodnog pozorišta Sanja Moravčić i Hermina Erdelji, kao i glumac Branislav Trifković iz Dečijeg pozorišta. Recitacija je jednako važna bez obzira na kojem jeziku se recitira. Ono što oni treba da iznesu jeste te emocije, znači pravilnu dikciju, intonaciju, da je pesma primjerena, znači uzrastu i polu deteta i tako dalje. Sve to je ono što ocenjuje žiri svake godine. Najbolji koji budu proglašeni bit će pohvaljeni, dobit će diplomu za učešće, a i samim tim i učešće će pravo da idu na zonsku smotru. Viši rang takmičenja, odnosno zonska smotra, bit će održana u subotu 6. marta sa početkom u 10 časova u gradskoj biblioteci.